Centar za prihvat starih i bolesnih Duje u Dobo Istoku iz dana u dan postaje sve ozbiljniji partner vladi Tuzlanskog kantona, odnedavnoj vladi Federacije BiH u rješavanju niza najtežih socijalnih slučajeva. Ova ustanova ima jedan puno širi značaj nego što je značaj ovoga kraja, ovog kantona, jer su smješteni štićenici iz čitave federacije, pa imaju čak iz 15 ljudi iz Republike Srpske, što daje dodatnu jednu dimenziju i značenju ove ustanove. Sa svoje strane, kao federalni ministar, sigurno ja ću razmotriti moduse pomoći ovoj ustanovi. Vlade Federacije BiH i Tuzlanskog kantona kontinuirano unaprjeđuju saradnju i traže nove modele podrške Centru Duje. Posjeta federalnog ministra ima za cilj da vidi, da sagleda kakvo je stanje i da vidi sve ove dobre stvari koje se dešavaju ovdje u smislu zbrinjavanja. Tako da mi kao nadležno ministarstvo ćemo i dalje pratiti rad ovoga centra i odgovorno tvrdim da je ovaj centar jedna svijetla tačka od svih ustanova ovakvog tipa u Bosni i Hercegovini. Svaka posjeta Dujama, bar je tako bilo do sada, rezultirala je novom podrškom i zaočekivati je da će i ova posjeta predstavnika vlada Tuzlanskog kantona i Federacije BiH imati iste rezultate.